Podaci za januar su sljedeći. Azotdioksid je prosječna, znači koncentracija azotdioksida u januaru je bilo 10,5 mikrograma po metru kubnom, što je daleko ispod graničnih i tolerantnih vrednosti. Sumporov dioksid je bio 6,8 mikrograma po metru kubnom, što je također ispod graničnih vrednosti. Čad u tom periodu je iznosio, znači prosječna koncentracija za januar, 21,1 mikrograma po metru kubnom, što je također bilo ispod graničnih vrednosti za prosječnu koncentraciju. Međutim, tada imamo jedan dan iznad granične vrednosti, znači pojedinačno merenje samo za 18. januar, koje je iznosilo 80,1 mikrograma po metru kubnom, a granična vrednost je 50 mikrograma, a tolerantna vrednost je 75 mikrograma po metru kubnom na dan, tako da je tog dana rezultati su iskakali iznad granične vrednosti i tolerantne vrednosti. Što se tiče gradske zone, prosječna koncentracija za januar je 10,7 mikrograma po metru kubnom, azotdioksid 15,4 mikrograma po metru kubnom i prosječna koncentracija čađije 28,7 mikrograma po metru kubnom. Sve te tri vrednosti prosječne, znači za mjesec, su malo veće od industrijske zone. U tom periodu također imamo dva dana sa povećanim vrednostima čađi, koje su iznosile 17. januara 106,4 mikrograma po metru kubnom i 18. 111. I te vrednosti su bile i iznad dozvoljenih vrednosti i iznad tolerantnih vrednosti. E sad odgovorim na vaše pitanje što ste mi pitali. Mi u Pirotu ne radimo sve parametre koji rade u Nišu i većim gradovima. Da bi dali pravu procenu kvaliteta vazduha, trebali bi da radimo još neke parametre tipa suspendovanih čestica, koje su i najštetnije po zdravlje ljudi, od 2,5 mikrona i 10 mikrona. Trebali bi prizemni ozon također da analiziramo, ali mi nemamo mogućnosti, nemamo adekvatnu aparaturu, trenutno to ne analiziramo. Tako da, na kontu ovih rezultata što smo izmerili za kvalitet vazduha, možemo da kažemo, ali samo znači na kontu ovih parametara, da kvalitet zadovoljava. Nismo imali potrebe ni za emisiju upozorenja građana, a to je verovatno su uticali i veliki uticaj na kvalitet vazduha ima meteorološki uslovi. Znači, bili su povoljni meteorološki uslovi u ovom mjesecu, imali smo dobro provetravanje, a i pokazatelji ovih rezultata iz godine u godinu ukazuju na to da je verovatno centralizovano i energana Pirot utiče povoljno na to, a i neke industrije su već prešle na gas. Sad sve manje i manje imamo i povećan broj dana čađi i vrednosti za sumporov dioksid i azotdioksid su sve manje i niže. Ali da bi dali pravu sliku o kvalitetu vazduha, trebali bi da kontrolišemo još neke parametre. Koje vrednosti treba se postignu da bi se, na primjer, alarmiralo stanovništvo? Pa, u istom danu da imamo povećane vrednosti na osnovu ovih parametra što merimo, u istom danu da imamo povećane vrednosti sumporov dioksida i čađi, na primjer, onda bi trebali da upozorimo javnost. Ali ovo, to povećanje čađi utiče vjerojatno zbog, imamo puno individualnih ložišta u tom periodu, neadekvatno gorivo za zagrevanje. Da li mislite da su to osnovni uzroci? Jesu. I vremenski uslovi, u zavisnosti od vremenskih uslova. Znači, vazdušni pritisak kad bude visok, kad bude lepo vreme, zagrijanje ide mnogo visoko, perjanica prelazi, znači, grad Pirot.